Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 11. april. Pripadnici uprave saobraćajne policije MUP-a Srbije tokom akcije pojačane kontrole saobraćaja na putevima u zemlji od 4. do 10. aprila otkrili su ukupno 31.114 saobraćajnih prekršaja, od kojih je čak polovina, 15.480, zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, a 521 prekršaj zbog nepropisnog prevoza dece. Također, tokom akcije koja je istovremeno sprovedena u 30 evropskih država koje su članice organizacije Roadpol, otkriveno je 4.398 prekršaja zbog korišćenja mobilnih telefona tokom vožnje, kao i 10.715 ostalih saobraćajnih prekršaja, saopštio je MUP. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije danas je organizovala u Staroj Pazovi simulativne prikaze saobraćajnih udesa kako bi ukazala na značaj vezivanja sigurnosnog pojasa u vozilu. Na trgu su bila dva simulatora, simulator sudara i prevrtanja vozila, a svako ko je hteo mogao je da dođe i to proba. Inače, zbog nevezivanja godišnje u Srbiji život izgubi oko 100 ljudi. Sigurnosni pojas i danas predstavlja jedan od najboljih sistema sigurnosne zaštite i do 50% smanjuje smrtnost, a lake telesne povrede za 20%. Iz agencije upozoravaju da je bitno da svako ko sedi u vozilu bude osiguran pojasom. Ova akcija je organizovana u saradnji sa lokalnim savetom za bezbednost. Danas je u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi održano regionalno takmičenje Pažljivkova smotra. Kako su deca posebno ugrožena kategorija u saobraćaju, namera je svih da od najranijeg doba usvoje osnovna znanja koja će kasnije nadograđivati. Podizanje svesti kod dece veoma je važna, ali i zahtevan zadatak, a ovakav vid učenja ocenjen je kao izuzetno uspešan. Kroz ovo takmičenje obuhvaćeno je 40 lokalnih samouprava širom Srbije i oko 35.000 dece, a smotru je organizovala Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Stara Pazova bila je počasni domaćin učenicima iz Bača, Šapca, Bačkog Petrovca, Žablja i Sremskih Karlovaca. Na regionalnoj smotri takmičili su se najpre deca predškolskog uzrasta, nakon njih prvaci, dok su poslednji na redu bili đaci drugih razreda. Na kraju svake od ove tri etape proglašeni su pobednici u svojoj kategoriji. Učesnici su danas pokazali da imaju veliko znanje koje će im pomoći svakodnevno u saobraćaju. Ovo je još jedna u nizu manifestacija koju je podržala lokalna samouprava, pored podele besplatnih autosedišta, prsluka i zaštitne opreme, a sve u cilju unapređenja bezbednosti najmlađih učesnika u saobraćaju. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove osnovala je grupa oko 20 mladih ljudi pre 20 godina sa željom da se druže i čuvaju od zaborava narodnu tradiciju, čulo se na svečanoj akademiji održanoj sinoć povodom ovog jubileja. Bio je to svojvrsni vremeplov u kome je Marko Kamđijaš, umetnički rukovodilac i jedan od osnivača, podsjetio na najznačajnije događaje koji su obeležili ovaj period, te je to bio omaž svima koji su gradili ovo društvo. Od aprila 2002. godine, kada su registrovani, postepeno su se razvijali. Uz izvođački ansambl oformljene su dečije grupe, zatim recitatorska sekcija, narodni orkestar i pevačke grupe. Svi su učesnici brojnih takmičenja i nosioci medalja sa pokrajinskih i republičkih takmičenja. Na repertoaru imaju oko 20 koreografija. Kao koreograf i umetnički rukovodilac svih ovih godina uz Marka je bio i njegov brat Nikola Kamđijaš. Na funkciji predsjednika sada je Milivoj Kipić, a šef orkestra Bojan Jeftić. Svaka se sekcija predstavila sa jednom reprezentativnom tačkom, a program je završen igrama i studenice, tačkom prvom njihovom, a koje su igrale sve generacije. U toku večeri prikazani i kratki dokumentarni film, a zaslužnim pojedincima i kolektivima su pripale zahvalnice. U zahvalnicu Svetosavski vez je uručen i opštini Stara Pazova, a preuzela ga je Nataša Mićić, predsjednica Skupštine opštine. Svi programi ove godine biće u znaku jubileja, a sljedeći u nizu biće koncert pevačkih grupa.
Otvorila se pozorišna sala u Novoj Pazovi u subotu uveče kada su na celovečernjem koncertu u organizaciji Kuda mladost nastupili gosti iz Bratunca, Zvornika i Brčkog, Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Novopazovačko društvo mladost je u novembru prošle godine potpisalo sporazum o bratimljenju sa Kudom MOS iz Bratunca prilikom gostovanja u tom mestu, a ovo je sada bila uzvratna poseta, tako da je događaju prisustvovao i predsjednik opštine Bratunac Srđan Rankić. Koncert je nazvan po mostu između Ljubovije i Bratunca koji spaja ova dva mesta, odnosno Srbiju sa Republikom Srpskom, a mostovi služe upravo spajanju ljudi. Isto tako je ovaj koncert pesmom spojio izvođače i publiku koja je burom aplauza pratila svaki korak. Gosti su izveli koreografije iz Sarajevskog polja, Podrinje, Bosilegradskog krajišta, te prikazali bogatstvo i lepotu narodnih običaja i nošnji iz tih krajeva, a domaćini su sa tri uzrasne grupe prikazali deo svog repertoara, dok je pripremni ansambl premijerno izveo igre iz Leskovca. Većina igara je na zahtev publike igrana na bis. Stara Pazova je u subotu i nedjelju 9. i 10. aprila bila domaćin republičkog takmičenja za osnovce u šahu. U srednjoškolskom centru se okupilo oko 800 dece osnovnoškolskog uzrasta. U pitanju su devojčice i dečaci od 1. do 8. razreda iz cele Srbije, koji su na prethodnim nivoima takmičenja pokazali zavidne rezultate u potezima crno-belim figurama. U posljednje vreme velika je popularnost šaha u svetu, a tako i u našoj zemlji, a i samoj opštini Stara Pazova, koja je po prvi put domaćin republičkog prvenstva osnovnih škola u šahu. Ovaj značajan sportski događaj organizovali su Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Šahovski savez Srbije uz podršku opštine Stara Pazova, koja je za sve učesnike obezbedila i poklone. Takmičenje su otvorili Marijan Stričević, savjetnik predsjednika Šahovskog saveza Srbije i Đorđe Radinović, predsjednik opštine. Prvi dan takmičenja su igrane pojedinačne partije, 7 kola po 15 minuta, a u nedjelju je bilo ekipno prvenstvo. Po prvi put u Staropazovačkoj opštini održano je međunarodno takmičenje u brazilskoj jiu-jitsu Serbian Gi and No Gi Challenge. Takmičenje je organizovao klub Leg Locker iz Nove Pazove na čelu sa glavnim trenerom Momirom Ćućuzom uz podršku opštine Stara Pazova. Obzirom da se ovo prvi put održava u Staropazovačkoj opštini, veliki je uspjeh što su pored naše dece bili takmičari iz Hrvatske, Rumunije, Grčke, Albanije, Bosne i Hercegovine i Rusije. 380 učesnika priredilo je publici dan za pamćenje, a čak su i devojčice pokazale svoje umeće. Trener Patriot BJJ kluba iz Beograda, Đorđe Nešović, istakao je da je brazilska jiu-jitsu izuzetno bitna za razvoj ličnosti, jer deca kroz ovaj sport, pored savladavanja veštine, jačaju i na emotivnom i socijalnom planu. Prema njegovom mišljenju, brazilska jiu-jitsu bi trebalo da bude olimpijska disciplina i da jednog dana imamo svetske šampione. Na kraju takmičenja dodeljena su i tri pehara za timove. Prvo mesto osvojio je klub Gracie Barra, drugo mesto klub Sekutor, dok je bronzu poneo klub Kimura. Plan je da se takmičenje u brazilskoj jiu-jitsu organizuje bar jednom godišnje i da učestvuje još više dece iz raznih zemalja. U posljednjem kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije Dunav je na gostovanju u Beogradu poražen od Dinamika nakon produžetka rezultatom 84-78. Bila je ovo odlična košarkaška predstava u kojoj su se sastala dva mlada i talentovana tima. U prvom poluvremenu igralo se koš za koš bez da je i jedna ekipa stekla osetniju prednost. Treća četvrtina pripala je Dorćolcima koji su pred posljednji period imali plus 14. Dunav se nije predavao i odličnom igrom u posljednjih 10 minuta u potpunosti istopio prednost domaćih. Alasi su imali i posljednji napad za pobedu, ali se ipak otišlo u produžetak. U dodatnih 5 minuta Dinamik je imao više koncentracije i snage i na kraju zasluženo slavio. Ovom utakmicom za Dunav je završena još jedna uzbudljiva sezona, šesta uzastopna u prvoj košarkaškoj ligi Srbije. Dunav je takmičenje završio sa 14 pobjeda i 16 poraza na deobi od 10. do 13. mesta sa još 4 ekipe.
Rukometašice mladosti iz Nove Pazove poražene su u prvoj polufinalnoj utakmici Kupa Srbije od strane Medicinara i Šapca rezultatom 34-27. Šapčanke su odličnom igrom u prvom poluvremenu diktirale tempo utakmice, konstantno uvećavale razliku da bi pred kraj poluvremena stekle dvocifrenu prednost 7:17. Početak drugog poluvremena obeležila je povreda kapitena mladosti Leposave Glušice, koja je posle kontakta zadobila povredu nosa i nakon ukazivanja pomoći na terenu upućena na dalje preglede. U nastavku utakmice Medicinar je održavao prednost od 10 golova razlike, sve dok sredinom drugog poluvremena mladost nije zaigrala čvršće i efikasnije i 5 minuta do kraja utakmice smanjila vodstvo Medicinara na 5 golova. Ipak Šapčanke su sigurno privele utakmicu kraju i ostvarile trijumf za ulazak u finale. Najefikasnija u ekipi Medicinara bila je Ljubica Ivkovica 7, dok su u novopazovačkoj ekipi najviše istakla se Milica Kojičić sa 8 golova. U finalu takmičenja Medicinar je sačekala Jagodina, koja je nakon borbene utakmice treći put zaredom podigla trofej namenjen osvajaču nacionalnog kupa. U 21. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove odigrali su nerešeno na gostovanju protiv ekipe iz Kule 2-2. Utakmica Omladinac Borac završena je u korist ekipe iz Šajkaša 0:2, dok je Feniks poražen kod kuće sa 0:1 od strane fudbalera Radničkog iz Zrenjanina. Radnički iz Nove Pazove je u okviru 21. kola Vojvođanske lige Grupa Jug odigrao 2-2 na gostujućem terenu sa ekipom Novog Sada. Dunav je savladao Hajduk iz Divoša sa 1-0, a utakmica Podunavac Radnički i Šida završena je bez golova. U 21. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke savladao je kod kuće ekipu Borca 4-2, dok su fudbaleri Jadrana u Deču završili utakmicu nerešeno bez golova. Četnik Sofija, najmlađa takmičarka karate kluba Mladost iz Nove Pazove, osvojila je zlatnu medalju u konkurenciji pionirki do 34 kg na nedavno održanom velikom međunarodnom karate turniru 51. zlatni pojas u Čačku. Zlato je uzeo i Gnjidić Marko u konkurenciji kadeta do 70 kg, a bronzane medalje osvojile su Nade Grubić Viktorija, Smiljanić Jovana, Ilaušević Marija i Miladinović Lena u konkurenciji pionirki. Ukupno 18 takmičara karate kluba Mladost nastupilo je u veoma jakoj konkurenciji iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Makedonije, Švedske, Francuske, Turske, Austrije, Hrvatske i Slovenije i osvojeno je 6 medalja. U utorak će minimalna temperatura biti 1, a maksimalna 19 stepeni. U sredu će se temperatura kretati od 4 do 20 stepeni, dok će u četvrtak biti čak 22 stepena. U petak i subotu opet blagi pad temperature i nešto oblačnije. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.